Danas ću suspendovati radnika opšte bolnice Novi Pazar, koji je prodavao sanduke i koji je zloupotrebio službeni položaj. Policijska uprava mi je poslala obaveštenje, znači odeljenje za korupciju policijske uprave Novi Pazar, podneli ste krivičnu prijavu broj 659/20 od 7.7. za krivično delo zloupotrebe službenog položaja, član 359/1, procesuirat će se čovjek i vidjet će. Do konča... Inicijale makar. Molim? Inicijale makar. PS. PS. Hvala. PS, radnik službe za patologiju i sudsku medicinu. Biće suspendovan danas, ono što sam obećao, znači, bit ću, tražim od svih radnika rad, red, disciplinu, ali i saradnju. Nećemo nikakvu diktaturu da unosimo, hoćemo da se dogovaramo, ali svi koji ispadaju iz stroja, ne poštuju zakon, bit će udaljeni i neće moći da učestvuju u ovoj ekipi.